tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobar dan, pratite Dnevnik. Izdvajamo vijesti dana. Radnici Aluminija nisu postigli dogovor sa vladom federacije. Održani sastanci sa potencijalnim kupcima. Božiću i Hastoru ukupno 6,5 godina za planiranje terorističkog napada. Vlada kantona Sarajevo slučajno otkrila objekat vrijedan 1 000 000 maraka. U Visokom spremni tabuti sa posmrtnim ostacima za kolektivnu dženazu u Srebrenici. Najmanje 44 osobe ubijene, 130 ranjeno u zračnom udaru na pritvorski centar za migrante u predgrađu Tripolija. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine nije postigla dogovor sa predstavnicima Aluminija, razgovori se nastavljaju sutra. Podsjetimo, grupa radnika Mostarskog Aluminija stigla je danas nešto prije 12 sati u Sarajevo. Od Vlade Federacije traže pomoć za kompaniju koja je pred kolapsom. Oko 60 radnika Aluminija koji su danas iz Mostara stigli u Sarajevo od Vlade Federacije zatražili su pomoć za kompaniju pred kolapsom. Međutim, dogovora još nema. Radnici traže odluke koje bi predložile poslovanje njihove fabrike koja električnu energiju ima osiguranu do kraja sutrašnjeg dana. Oni su ranije istakli da je situacija alarmantna te da od federalne vlade i resornih ministara očekuju pomoć u rješavanju sudbine nekadašnjeg mostarskog giganta. Poručili su da od Vlade Federacije očekuju jeftiniju struju. Mi velike novce njima dajemo za električnu energiju, a onda mirovinsko, zdravstveno i sve ovo što se veže s tim, ne kontajući ovi ljudi koji rade dole 1000 obitelji, vezani, kooperanata, svega, to je bio kolaps. A mi jedino, evo što stalno ponavljam ovdje, nam jedino pomoć može doći od Vlade Federacije, ni od koga drugog. Okupljeni radnici Aluminija traže i smjenu, kako su kazali svih onih koji su preduzeće doveli u ovo stanje. Svih ovih mjeseci iz Aluminija od Vlade Federacije traže poštivanje sporazuma potpisanog 2013. a posebno člana koji definiše subvencije pri kupovini električne energije. Vlada Federacije usvojila je informaciju o aktivnostima koje su vođene u Aluminiju, ali i predstavila aktivnosti koje je ona vodila kao neko koji ima 44% udjela u ovom privrednom društvu. Saglasni su da preduzeće Aluminij d.d. Mostar, ali i elektroprivreda HZHB donesu rješenje o snabdjevanju električnom energijom. Također, Vlada Federacije saglasna je da se uvede odluka odgode 60 plus 60 dana. Imamo sutra sastanak, evo sazvan žurni sastanak sa Glencorom, tu Vlada Federacije. Znači, Vlada Federacije je skazala, znači, spremno se pomoć za spas tvornici, radit će sve na najbolje njezno i moći, što je, znači, poduzet će sve moguće aktivnosti. Federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić je zajedno sa predstavnicima Vlade Federacije održao dva sastanka sa potencijalnim kupcima mostarske firme, poručivši da će se razgovori nastaviti sutra. Đindić je kazao kako su oba sastanka bila uspješna i da su potencijalni investitori i Glencore i Emirates Global Aluminium iznijeli svoje planove gdje vide aluminij u nekom budućem poretku. Na 6. samitu Zapadnog Balkana koji se održava u Poznanu, današnji fokus je na civilnom sektoru i na biznis forumu. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak izjavio je da berlinski proces ima pozitivne efekte na saradnju u regionu i jačanje dijaloga. Govoreći o viziji za narednih 5 godina, izrazio je očekivanje da će se nastaviti sa jačanjem infrastrukturnog i investicionog povezivanja u regionu i da će biti što više pozitivnih efekata na život građana, poput nedavnog smanjenja cijena roaminga između Europske unije i Zapadnog Balkana. Što se tiče Bosne i Hercegovine, on je naglasio da je najvažnije što prije uspostaviti sistem vladavine prava, institucije učiniti nezavisnim i ojačati međusobno povjerenje. Sud Bosne i Hercegovine je prvostepeno osudio Maksima Božića na 4, a Edina Hastora na 2,5 godine zatvora zbog terorističkog napada na zgrade SIPE i MUPA Tuzlanskog kantona. Inače, u zatvorsku kaznu uračunato im je vrijeme provedeno u pritvoru, a to je skoro godina i 2 mjeseca. Uhapšeni su u aprilu prošle godine. Izricanju presude nije prisustvovao optuženi Božić. Odlukom suda Božiću je produžen pritvor, dok su Hastoru određene mjere zabrane
koje podrazumijevaju zabranu napuštanja države. Prema navodima iz optužnice, Božić je od sredine juna 2017. do 10. aprila 2018. godine planirao i pripremao nabavku sredstava za teroristički napad u namjeri da zastraši stanovništvo i prisili vlasti Bosne i Hercegovine na određene radnje s ciljem ozbiljne destabilizacije političke i ustavne strukture. Sudija Anđelko Marijanović je kazao da je sud ocijenio dokaze tužilaštva koje je uspjelo dokazati da su optuženici počinili krivično djelo terorizam. Naravno da će odbrana uložiti žalbu u zakonskom roku. Iskreno, odbrana Božić Maksima je iznenađena donošenjem ovakve odluke suda. Odbrana je tokom čitavog ovog postupka tvrdila da Božić Maksim nije počinio krivično djelo terorizma za koje je osuđen. Vlada kantona Sarajevo sasvim slučajno je otkrila objekat vrijedan 1 000 000 maraka. Naime, riječ je o administrativno-poslovnom objektu Bjelašnica Trnovo kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Rad, koji je izgrađen još 2007. godine, a do 2013. nije postojao nikakav dokument za njega. Resorni ministar upozorio je na alarmantno stanje o malverzacijama sa hotelima na Iliči. Administrativno-poslovni objekat javnog preduzeća Rad izgleda ovako. Praktično pretvoren u luksuzni objekat sa apartmanima. Resorni ministar Srđan Mandić objašnjava da je objekat izgrađen još 2007. te da je prvobitno bio namijenjen kao baza za zimsku službu. Objekat je vrijedan 1 000 000 maraka, a do 2013. nije imao nikakve dokumente. Da se poslovne prostorije koje se nalaze u prizemlju objekta koristit će se za obavljanje administrativnih poslova radne jedinice i za potrebe zaposlenika za vrijeme trajanja pauze za doručak. Ovdje niko ne radi. Prostor garaže isključivo se koristi za smještaj i čuvanje materijalno-tehničkih sredstava preduzeća, osim u slučaju kada direktor preduzeća odobri smještaj materijalnih i drugih sredstava trećih pravnih lica. Tu ćete naći neke topove koji koristi ZOI 84 i to je, evo da kažemo, u redu. Ovaj objekat sastoji se od garaže, magacina, hodnika, ostave, dvije kancelarije, dnevnog boravka, kuhinje i WC-a i od sprata koji je uključen prostor od 5 spavaćih soba. 2 kupatila, ostava, kuhinja, dnevni boravak i 2 hodnika koristit će se prema svojim namjenama. Kako piše u odluci o načinu korištenja objekta, prostorije koje se nalaze na spratu koristit će se za održavanje sjednica organa upravljanja kantonalnog preduzeća Rad te održavanje predavanja, seminara i boravak poslovnih partnera. Prostorije koje se nalaze na spratu objekta za navedene namjene mogu se koristiti samo po odobrenju direktora preduzeća. Ovo je napisano 2013. godine. Dakle, od 2007. do 2013. niko ne zna šta se ovdje dešavalo, možemo samo naslutiti. Mandić je podsjetio i na ranije malverzacije sa hotelima na Iliđi. Odjel za kontrolu i nadzor je tokom prošle godine vršio nadzor nad potrošnji vode na ovim hotelima i u januaru 2018. izvršena je kontrola vodomjera koji je pokazao da njegovi mjerači nemaju plombu, što znači da nemaju pravo da mjere vodu zbog nelegalnih vodomjera. Zbog manipulacije sa ventilima Vik je otkrio da isti hoteli imaju 2 rezervoara i tako vrše napajanje. Analizom je utvrđeno da je voda u bunarima u stvari voda iz vodovoda Vika, a ne iz njihovih bušotina, kako su tvrdili. 40 litara u sekundi je količina koja je dovoljna da snadbije vodom grad Brezu koji ima 13.000 stanovnika. Dakle, jedan čitav mali grad je, potrošnja vode je gubljena na ovom lokalitetu. Prisutnima se obratio i Kenan Magoda, novoimenovani direktor ZOI-a 84, prilikom preuzimanja gubitak firme ZOI-a bio je oko 10 miliona, navodi Magoda. Gubici na polugodišnjem sada bilansu je 1,5 milijuna, računi su blokirani. Znači, globalno sistem funkcionisanja firme u jednom opasnom periodu. Međutim, za razliku od pomenutih javnih preduzeća, trenutnim stanjem i radom jedino se može pohvaliti turistička zajednica kantona Sarajevo. Tako barem tvrdi direktor Nermin Muzur. Međutim, ono što vas sigurno najviše zanima i ono što je izazvalo u javnosti nekako možda je najviše interesovanja i pompe je famozni taj kiosk, kao stvari turist info centar. Ono što vam evo sad mogu reći, a to je nova informacija da smo nakon nekoliko opomena pretužbu dobili prije 3 dana tužbu gdje nas je izvođač radova tužio za taj iznos od 252.000, čini mi se. I evo, ono što vam mogu danas ekskluzivno ovdje reći, da ćemo mi u narednom periodu krenuti u tu pravnu borbu. Inače, povod današnjeg okupljanja ministara vlade kantona Sarajeva i direktora javnih preduzeća bio je kako bi informisali javnost o dosadašnjem 6-mjesečnom radu vlade i ministarstava.
Poslanici opozicije Draško Stanivuković, Jelena Trivić i Nebojša Vukanović pokrenuli su potpisivanje dvije peticije kojima se traži hitno vještačenje prisustva Piralena u Banja Luci i zahtjev da se mirni protesti u buduće održavaju na Trgu Krajine. Zahtijevaju da institucije poštuju osnovna prava građana i dozvole mirne proteste. Opozicioni narodni poslanici od grada Banja Luka traže da hitno pronađe rješenje o načinima saniranja problema prisustva Piralena. Iznesena su dva od tri zahtjeva, a treći zahtjev i treća peticija bit će objavljeni večeras, a potom i predati u Narodnu skupštinu. Mislimo da ovo neće remetiti apsolutno nikakve turiste i da mi želimo na trgu da kažemo naša prava. Drugi zahtjev smo već govorili, jeste ova ekološka katastrofa koja se desila u krugu i u Banja Luci, da u krugu poslovne zone Incel, a treći zahtjev, znate, kao po običaju ćemo reći večeras. I treću peticiju ćemo najaviti večeras. Ovaj treći zahtjev, peticija će biti predata u Narodnu skupštinu, a sa tom peticijom ćemo krenuti sutra. I sramota je da za građanske peticije, kogod da ih pokreće, recimo gradske vlasti, nama kažu nema mjesta na trgu, zakupljeno je sve, ne znam, u naredna dva mjeseca. Poslanici su naglasili da ukoliko se posljedice ne saniraju u periodu od godinu dana, broj ljudi koji imaju problema sa oboljenjima kože, imunitetom, karcinomom i potomstvom će se udvostručiti. Poslanici su, kako kažu, izrevoltirani, a posebno činjenicom, odnosno tvrdnjama nadležnih grada Banja Luke, da oni protestima uništavaju turizam. I ono što je mene posebno izrevoltiralo, to je izjave ovoga poljoprivrednika i proizvođača krompira koji se predstavlja kao gradonačelnik, da mi to baš protestima uništavamo turizam, a sa druge strane vlasti čiji on dio hapse strance koji su došli u grad, privode ljude, tuku, legitimišu. Građani su također mogli potpisati peticiju kojom se traži dozvola za mirno okupljanje građana na Trgu Krajine u Banja Luci, koje je ranije zabranjeno zbog, kako su naveli predstavnici gradskih vlasti, nedovoljnog prostora na trgu. Zeleni tabuti sa imenima žrtava genocida počinjenog u julu 1995. godine u Srebrenici spremni su za ukop na kolektivnoj dženazi 11. jula ove godine u mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari. Posmrtni ostaci su ranije iz komemorativnog centra u Tuzli prebačeni u prostorije gradskog groblja Visoko, odakle će 9. jula biti prevezeni u Potočare. U Memorijalnom centru u Potočarima ove godine bit će ukopani posmrtni ostaci 33 žrtve genocida. Na crnoj ploči sa zelenim tabutima ispisana su imena očeva i sinova, kao i majke Šahe, cvrki sina Rešida. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana u Potočarima ove godine je Osman Cvrk, rođen 1979. godine. U momentu ubistva bio je maloljetan, imao je svega 16 godina. U zelenom tabutu maloljetnog Osmana nalaze se posmrtni ostaci koji su pronađeni na nekoliko različitih lokacija. Tabuti su već spremni, opremljeni, urađen je gasul, vjerski dio obreda, tako efendije su radile normalno za muške osobe i bula je uradila za žensku osobu šahu, tako da što se tiče ovdje gradskih grobalja Visoko, mi smo spremni. Konačan smiraj ove godine naći će i otac i sin, Zaim i Fuad Pilav. Ukopani će biti i braća Mujić, Fahrudin, koji je u trenutku smrti imao 25 i zio 28 godina, te braća Isaković. Asim Isaković u momentu kada je ubijen imao je 20 godina, dok je njegov brat Kasim bio samo 2 godine stariji. Svake godine sve je manje identifikovanih, a proces pronalaženja i dalje je jako težak. Svi koji se bavimo ovim poslom apelujemo na njih da oni to urade, jer je bolje da imaju svoj mezar i nišan i mjesto gdje će se proučiti Fatiha, nego da stoje na stalažama tamo u Tuzli. U mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari do sada je smiraj pronašlo 6610 žrtava genocida, a traga se za još više od 1000 nestalih Srebreničana. Posmrtni ostaci žrtava genocida pronađeni su na oko 150 različitih lokacija, od čega je više od 70 masovnih grobnica. Najmlađa do sada ukopana žrtva u Potočarima je novorođenče djevojčica Fatima Muhić, a najstarija Nana Šaha iz Mirlić, rođena 1901. godine. A 11. jula ove godine na kolektivnoj dženazi bit će ukopani Šemso Purković, jedan od žrtava genocida. Šemsini posmrtni ostaci pronađeni su u masovnoj grobnici kod Kamenice na području Bratunca, a bit će ukopan do sina Admira i svoje braće.
Fotografija sretne porodice sve što je ostalo Amiri Ramić. Na fotografiji je i ona sa ocem Šemsom, majkom Fatimom, Amidžama, Strinama i Nenom. Bili su, kako kaže, jako sretna porodica. Danas, 24 godine kasnije, Amira živi u živiničkom naselju Ciljuge gdje su napravili kuću i nastavili život. I Amira je te 95. bila u Srebrenici sa ostalim ženama u konvoju, prešla je do slobodne teritorije. Krenuli smo dole i došli do Baratovi. I tu smo u jednoj zgrade bile, gdje je bio i otac i brat. Izvinite, koji je tu datum? Pa 11. juli. Tu smo bili u toj zgrade. I kad su oni krenule prema Tuzle, znači ukazane, oni dvojica su pošli već. I hajde, mi smo mislili, oni su otišli. Posle se otac vratio, znači ponovo i brati na vrata te zgrade. Samo je rekao, Fatima, čuvaj me, cure. I ponovo su otišli, više nikad ništa nismo čuli za njih. Onda je krenula agonija, raspitivala se, kaže. Pitala je sve koje su prelazili, da li su ih negdje vidjeli. Neko je vidio ondje gdje je bukva pala, neko kaže, vidio i tu. Malo je puno priča tih. Znači da mi je kao brat i bio ranjen, ali u međuvremenu kad su našli ga, on je streljan u grudni koš. Ja sam pitala kakva je smrt bila, znala se, kaže, streljan je u grudni koš. Tako. 16 godina. Brat je pronađen u Glogovoj, a otac je u Kamenice, Bratunac. Najviše mi je žao mladosti brata. Imam jednu sliku kad je bio 4. razred, recimo osnovne škole. E, tu mi je jedina onaj uspomena, ono ništa više. I et kad je nađen, donijeli su mi češalj i hemijsku. Znači od oca još ništa. Do nje na kauču sjedi majka Fatima, nije u stanju da priča. Plače i spominje svog maloljetnog sina i muža. Mama. I otac i brat identifikovani su 2006. godine. Posjetili su ih, kako je kazala, iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Mislili su da je pronađen samo otac, a Miru su tada, kaže, pitali je li otac ranije imao lom na ruci. Poslije se sjetila da je brat imao. Rekli su joj da su pronađeni posmrtni ostaci brata i od oca samo jedna kost. Brata su ukopali 2006. a za oca su čekali da se pronađe još kostiju. Odlučili su da ove godine ukopaju samo dvije kosti. Ali mu je ostavljeno mjesto kod sina i braće, ispričala je Amira. Najmanje 44 osobe su ubijene, 130 ranjeno u zračnom udaru na pritvorski centar za migrante u predgrađu Tripolija, glavnog grada Libije. Ovo je najveći broj žrtava zračnog udara otkako su snage lojalne kalifi Haftaru prije 3 mjeseca pokrenule ofanzivu za zauzimanje prijestolnice pod kontrolom međunarodno priznate vlade. Migrantski centar se nalazi u blizini vojnog kampa. Vlada u Tripoliju je saopćila da je na desetine ljudi ubijeno ili ranjeno u napadu za koji je optužila ratnog zločinca kalifu Haftara. Iz hitne medicinske pomoći saopćeno je kako je 40 ljudi poginulo, a 80 ranjeno u pritvorskom centru u predgrađu Tajura smještenom pored vojnog kampa. Agencija Ujedinjenih naroda za izbjeglice u Libiji osudila je napad na migrantski centar u kojem je bilo 616 migranata i izbjeglica, većinom iz Afrike. UNHCR je užasnut ovim događajima. UNHCR je prije nekoliko sedmica upozorio da je migrantski centar u opasnosti. Ono što se sada treba desiti je temeljna istraga u svrhu identifikacije odgovornih za napade i moraju odgovarati. Ciljanje civila i civilnih infrastruktura nije kršenje međunarodnog humanitarnog prava. Libija je glavna polazna tačka za migrante iz Afrike koji bježe od siromaštva i rata i pokušavaju doći brodom do Italije, ali mnoge u tome spriječava libijska obalna straža koju podržava Europska unija koja želi zaustaviti migraciju. Hiljade migranata nalaze se u državnim pritvornim centrima u zapadnoj Libiji. Organizacije za ljudska prava i Ujedinjeni narodi kažu da su u tim centrima neljudski uslovi.
Ratni avioni izveli su zračni udar na migrantski centar, znajući da se tu nalazi više od 600 migranata. U ciljanom hangaru bilo je oko 120 migranata različitih afričkih, arapskih i azijskih nacionalnosti. Sve međunarodne organizacije, diplomatske misije i ambasadori posjećuju ovaj centar. Također i organizacija IOM, lokalne organizacije te arapski i afrički ambasadori. Tajura, istočno od središta Tripolija, sjedište je vojnih kampova snaga međunarodno priznate vlade Libije, a koje su sedmicama bile meta zračnih napada. Haftarova libijska nacionalna armija, koja je povezana sa paralelnom vladom, saopćila je da će pokrenuti zračne napade na ciljeve u Tripoliju nakon što su tradicionalna sredstva rata iscrpljena. U Dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i doviđenja.